Po zanimanju sam ugostitelj, tako da čak i nema nekakve veze. Međutim, kako živimo tu na otoku i bavimo se ribarstvom i naši preci su se bavili ribarstvom, došao sam na ideju da bi bilo dobro otvoriti suhu marinu, početi raditi dizanje brodova, spuštanje, servisiranje. I tako sam onda odlučio se na kupnju dizalice. A i evo danas je ukazala se prilika da proširimo na neki način posao, da dobavimo i ovakve jedne kolice koje će uvelike pomoći u tome poslu. Pa moram reći iz osobnog iskustva i iskustva mojih kolega ribara koji su, ajmo reći, više fokusirani na ribarstvo, jer moramo priznati da isključivo od ribarstva se ne može kod nas, bi rekli, živjeti, ne? A dosta je teško ulagati, s obzirom da je velika, porasle su i cijene materijala i svega, tako da je ribarima dosta teško se odlučiti na nekakvo ulaganje, primjer kupnja broda nekakvog ribarskog i to. S obzirom da je ribarstvo deficitarna grana, treba im pomoć da mogu popravljati svoje brodove, te im je to također poticaj da mogu obnavljati svoju flotu, te da tako i dalje napreduju u razvoju ribarstva, te da prate trendove koji se sada sve više i više i brže razvijaju. Bez poticaja bilo bi jako teško se odlučiti na tolika ulaganja, jer moramo priznati da nisu toliki obim posla kod nas da se to može iz poslovanja financirati. Na području grada Novalja ribarstvo je u padu zbog toga što ima sve manje i manje mladih ribara koji žele nastaviti obrte, te mi se čini da kad ovi stari ribari otpuste svoje obrte da će biti sve manje i manje tih ljudi koji će se baviti isključivo ribarstvom. Ukoliko se ne dogodi nešto tipa ovakvih stvari, da ih se što više potiče da mogu nabaviti i ribolovne alate, izvlačenje i popravke, te da im bude lakše, pa će mladi ljudi htjeti baviti se s tim poslom koji nije baš previše lagan. Pa u Staroj Novalji ima 10-ak ribara, profesionalaca, koji većina svi brodove servisiraju kod nas, s kojima smo i potpisali ugovore. Nekolicina ih je iz Novalje, iz Kustića i ajmo reći zadnjih godina čak ima nekoliko novih mladih ljudi koji su se odlučili da se bave ribarstvom. Da, iskustvo je bilo pozitivno sa Lagurom, jer moram priznati da su svi koji su bili uključeni u to bili jako susretljivi i pomogli u realizaciji. Još jedanput ću ponoviti, bez poticaja u ribarstvu, u ribarskom sektoru je jako teško bilo kakvo ulaganje, tako da ovakve mjere su apsolutno dobrodošle i na pomoć su ribarima. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.